Dobro večer u vijestima BDC televizije. Evo pregleda događaja dana. Britanski ambasador Ferguson u posjeti distriktu. Da li će, kao što najavljuju, Brčko biti pametni grad? Svečana akademija povodom Dana nezavisnosti. Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojen zakon o ukidanju bijelog hljeba. Hiljade izbjeglica na grčko-makedonskoj granici. Boraveći u službenoj posjeti Brčko distriktu, ambasador Velike Britanije u našoj zemlji Ferguson sastao se sa gradonačelnikom našeg grada. Prenio je jasnu poruku da vlast u Brčkom mora prevazići trenutnu krizu, rješavajući sporna pitanja kompromisom unutar institucija sistema. Posjeta ambasadora Fergusona samo je jedna u nizu posjeta ambasadora zemalja članica Vijeća za implementiranje mira. Ključna tema razgovora je blokada rada institucija Brčkog distrikta i pitanje kako ćemo razriješiti ovo aktualno stanje i kada ćemo to razriješiti kako bi članice Vijeća za implementiranje mira mogle vjerujem adekvatno postupiti. Iskazana je velika zabrinutost zbog toga što su institucije Brčkog distrikta zablokirane i što ne rade i dali su nam poticaj da hrabrije uđemo u traženje rješenja kako bismo otklonili ovu blokadu. Konkretno mislim na način da se donesu odluke koje su teške, zbog kojih smo izabrali da budemo to što jesmo i da se odluke donose u institucijama. Danas je u Brčkom organizovan konsultativni forum Brčko Smart City, na kojem su predstavljeni vizija i koraci implementacije Brčkog kao pametnog grada. Ovim forumom, kako kazaše, distrikt pokazuje odlučnost da okrene novu stranicu razvoja za dobrobit svih građana, cijele BiH, ali i okolnih zemalja Evropske unije. Uz veliki broj zvanica rečeno je da je projekat Brčko Smart City veliki korak za naš grad i veoma značajan sa mnogih aspekata. Brčko pametan grad podrazumijeva niz projekata od infrastrukture, vode, kanalizacije, smeća, grijanja, komunalne djelatnosti. U tom cilju mi mislimo da bi realizacijom ovih projekata ovdje se investiralo negdje preko 300 miliona eura. U startu, u samoj gradnji bi se zaposlilo preko 2000 radnika. Brčko bi postalo najatraktivniji grad za strana i domaća ulaganja, naravno uz zakon koji pripremamo o slobodnim zonama. Mislim da je ovo prvi puta u Brčko na ovakav način da građani mogu da učestvuju u planiranju i razvoju svog grada. Interes pokazale mnoge financijske institucije i veleposlanici mnogih država su došli ovdje da vide što mi to želimo i to je sigurno jedan pozitivan znak za ova naša stremljenja. Duboko sam uvjeren da ćemo ove trenutačne političke neprilike koje vladaju prevazići i da ćemo se uistinu okrenuti onome što svi od nas očekuju, a to je razvoj i prosperitet. Eksperti u ovom dijelu posla predviđaju svjetlu budućnost našem gradu, a ako je suditi po onome što su kazali, Brčko će biti grad u kojem bi svi željeli živjeti. Ima mnogo posla, no zasigurno će se ostvariti velike uštede. Najbolji primjer, recimo, na prostoru uopšte regije Brčko, vi imate negdje oko 10.000 rasvjetnih mjesta. Oko tih 10.000 rasvjetnih mjesta koji su, da kažemo, nezgrapnim investicijama, ranijim i ostalim stvarima postavljani, vi imate troškove negdje oko milijon i nešto samo za stroju. Ako uzmite faktore, recimo, vremena, količine svjetla koju imate, protoka kola koju imate, samo implementacijom smart rasvjeti, vi bi vaše troškove upolovili. Mi smo uvjereni jer imamo iskustva u Istočnoj Europi sa mnogim sličnim projektima da će ovaj grad, odnosno distrikt, iskoristiti svoje šanse koje su stvarno velike u budućem razvoju i ubrzati svoj ekonomski i socijalni razvoj u narednim godinama, osobito u kontekstu europskih integracija. Paradigma pametnog grada će u tome pomoći. Pametan grad ne znači samo korištenje tehnologija, ne znači samo infrastrukturu, već prije svega znači ulaganja u ljudski kapital, u znanje koje ovdje mogu biti dobro iskorištene.
Potrebno je pripremiti brojne studije kako bi se krenulo naprijed u agendi Brčkog kao pametnog grada. Navešćemo samo neki od sfera koje su okosnice Brčkog kao pametnog grada. Luka, kombinovani transport, deponija, sanacija, postrojenje za pročišćavanje vode, selekcija otpada, toplana, energana, biciklističke staze, pješačke zone, solarna elektrana, turizam, lovni turizam, obnovljivi izvori energije itd. U organizaciji udruženja Stećak sinoć u Brčanskom domu kulture upriličena svečana akademija povodom Dana nezavisnosti. Ako je suditi po broju Brčaka prisutnih na akademiji, opravdanost postojanja udruženja Stećak je dokazana. Potrebno je govoriti o Danu nezavisnosti BiH, kazao je na svečanoj akademiji u Brčkom profesor Šaćir Filondra, dodajući da to jeste izazovno i kompleksno, ali neupitno, obzirom da je Dan nezavisnosti historijska realnost iz koje je izrasla savremena BiH politička realnost. On nije unisono podržan od samog početka. Političke prilike su takve da je u ovom trenutku politički nerealno očekivati da taj datum ima opću podršku javnosti, kao i brojni izrazi simboličkog identiteta bosansko-hercegovačkih građana i naroda, i ovaj datum je prijeporan, kažem, kao i mnogi drugi datumi, kao i mnogi drugi simboli, do ujednačavanja, obilježavanja značajnih datuma, ličnosti, povijesnih događanja na nivou Bosne i Hercegovine je potrebno doći. To je proces koji treba sazrijevati, ali sam uvjeren da će do njega u budućnosti ipak doći, istakao je profesor Filandra pred brojnim Brčacima okupljenim povodom Dana nezavisnosti BiH. Takav zajednički stav mora da bude rezultat zajedničke volje svih naroda i ljudi koji ovdje žive. Takav stav ne može da bude i ne treba da bude nametnut. Takav stav ne može da bude proizvod bilo kakve ideologije i bilo kakvog jednostranog čina. To treba biti izraz slobodne volje ljudi u nekim boljim vremenima i uslovima. Takvih prilika sada nema, smatra Filandra, ali dodaje da to ne znači da onaj dio građanstva koji je podržao Dan nezavisnosti prije 25 godina ne treba da ga obilježava. Obilježavanje treba da bude u jednoj primjerenoj i otvorenoj formi na način da omogućava zapravo dalji razvoj neke zajedničke političke i građanske kulture. A takva je upravo bila i Akademija u Brčkom. Kao što smo pomenuli, okupila je brojne Brčake. Prisustvovali su njoj gradonačelnik Brčko distrikta i njegov zamjenik, potpredsjednik Skupštine, kao i brojni drugi članovi izvršne i zakonodavne vlasti distrikta, religije, boričkih udruženja, kulturne zajednice i drugih sfera života u Brčkom. Koordinacija boračkih udruženja Armije Republike Bosne i Hercegovine položila je jučer vijence na šehidskom mezarju u Gornjem Rahiću i na spomeniku šehidima i poginulim borcima u centru Brčkog, odakle su željeli poslati i prigodnu poruku povodom Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Upućujući čestitku građanima Bosne i Hercegovine povodom Dana nezavisnosti, predstavnici koordinacije boračkih udruženja još su jednom izrazili žaljenje činjenicom da ovaj praznik BiH i dalje ne slave i ne obilježavaju svi njeni građani. Nažalost, ti koji ne vole Bosnu i Hercegovinu, ko neće da živi u Bosni i Hercegovini, ko ne priznaje Bosnu i Hercegovinu, što živi ovdje? Što živi? Pustite oni koji hoće, koji vole državu, nek žive. Ovo je država svih naroda, nije država ni bošnjačka, nije država ni hrvatska, nije država ni srpska, već svi nas i ostali narod. Ima mjesta, svi zajedno da živimo kako smo i živjeli do 92. tako možemo i danas da živimo. Zašto ne priznati državni praznik? Upućena je ovom prilikom i kritika političarima, jer još uvijek nisu uspjeli postići dogovor oko državnih praznika. Sramota je to. Ima naša država bogatstvo, što malo koja zemlja u Europi ima. Mi imamo možda najveću nezaposlenost u Europi. Zašto smo to doveli? Doveli su nas političari na to. Političari od danas, valjda im je ovaj dan sveti kao i nama ovdje, trebaju da shvate šta ovom narodu treba. Ovom narodu, ovoj našoj prelijepoj omladini, treba posao, da nam ne odlaze omladina u inostranstvo da radi trbuhom za kruhom, da ne mrzi Bosnu i Hercegovinu.
Vijence na spomeniku u centru Brčkog položile su brojne delegacije, kako to biva svake godine. Poručujemo i nadamo se da će svi građani Bosne i Hercegovine biti suvereni vlasnici te svoje države i živjeti zajednički kao što se je živjelo i u bivšoj Jugoslaviji. I tu nema alternative. Možemo se prepoznavati i dijeliti po raznim činjenicama, ali ovo je nešto što je nedjeljivo. To je država i Srba, i Hrvata, i Bošnjaka, i to je rečeno i u Avnoju. I dakle, nastavak svega, dakle, od 1. marta 1992. I nadamo se da će evo, suverenitet, kontinuitet države Bosne i Hercegovine potvrditi i svi njeni građani, pa evo u najskorijem vremenu. Dan nezavisnosti sinoć je između ostalog obilježen i u Odžaku, prigodnim programom u kulturnom centru u ovom gradu. Gost je na sebi svojstven način bio glumac Josip Pejaković. Za mene je uvijek dan nezavisnosti. Kad je Bosna u pitanju, treba se boriti za nju. Svaki dan treba biti nezavisnost. Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine podržao je danas zakon o izmjeni zakona o platama i naknadama u institucijama Bosne i Hercegovine, kojim se ukida pravo izabranih i imenovanih funkcionera na nivou Bosne i Hercegovine da godinu dana po isteku mandata primaju platu. Za ukidanje takozvanog bijelog hljeba glasalo je 9 delegata, među kojima svi srpski delegati, 3 delegata bili su protiv i 1 uzdržan. Prijedlog zakona kojim se ukida bijeli hljeb u parlamentarnu proceduru uputili su poslanici SBB-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH. U predstavničkom domu on je usvojen u februaru prošle godine, a na dnevni red Doma naroda došao je godinu dana kasnije. Nastavljamo vijestima iz naše zemlje. Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine primio je k znanju izvještaje o napretku u provođenju akcionog plana za provođenje reformske agende na nivou Vijeća ministara, koji je danas delegatima predstavio predsjedavajući Vijeća ministara Denis Zvizdić. Zvizdić je podsjetio da su ekonomska reformska agenda i njena kredibilna implementacija bili jedan od ključnih uslova za podnošenje kredibilne aplikacije Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji. Prema njegovim riječima, takvu dinamiku u nešto manjem procentu, ali vrlo kvalitetno pratile su i vlade Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, koje su zavisno od aspekta gledanja za 6 mjeseci realizovale 25 do 38% reformske agende. On je najavio da će taj dokument vrlo brzo biti usvojen i predstavljen u vladama Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, te savjetu ministara Bosne i Hercegovine kao i u oba doma parlamentarne skupštine. On je zaključio da se mjere i aktivnosti predviđene ekonomskom reformskom agendom otvijaju onom dinamikom kakva je definisana i planirana u akcionim planovima Vijeća ministara i entitetskih vlada. Rezultati popisa stanovništva u Bosni i Hercegovini 2013. odavno su poznati, kao i činjenica da je on proveden prema svim evropskim standardima, poručeno je danas iz sjedišta Bošnjačke zajednice kulture i preporod u Sarajevu. Kako tvrdi predsjednik preporoda Senadin Lavić, BH javnost mora znati kome je u interesu da rezultati popisa i nakon 2,5 godine ne budu objavljeni. Rezultati iz popisnica, kako je rekao, prebrojani su i selektovani još krajem 2014. godine. Evropska unija je, kako je rekao, 2012. godine uspostavila međunarodni monitor tim u Bosni i Hercegovini na poziv Vijeća ministara Bosne i Hercegovine kako bi se proces popisa proveo prema evropskom standardu, što je u protekle 2,5 godine od popisa više puta potvrđeno. Monitoring tim u posjetama u Bosni i Hercegovini poručio je da se rezultati popisa moraju objaviti do 1. jula 2016. godine, inače postoji opasnost kako bi oni mogli biti poništeni, rekao je demografski stručnjak Hasan Zolić i bivši direktor Zavoda za statistiku. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je danas u nastavku 9. redovne sjednice informaciju o realizaciji zaključaka Narodne skupštine Republike Srpske o radu suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine. U okviru drugog dijela 9. sjednice, narodni poslanici sa 42 glasova za prihvatili su informaciju koju se između ostalog navodi da su retroaktivna primjena krivičnog zakona, proširena nadležnost suda, kao i selektivni pristup u procesuiranju ratnih zločina, izazvali nezadovoljstvo svih relevantnih subjekata u RS-u, vladinih i nevladinih organizacija, građana, a posebno osuđenih osoba. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona u akciji izvedenoj na području Lukavca i Tuzle jutro su uhapsili 6 osoba koje se sumnjiče za veliki broj teških krađa počinjenih unazad godinu dana. Akcija je izvedena po nalogu Kantonalnog suda u Tuzli, a policija je izvršila pretrese na 20 lokacija u ove dvije općine.
Po riječima glasnogovornika MUP-a Tuzlanskog kantona iz Udina Šarića, spomenuta grupa kriminalaca počinila je više od 50 teških krađa, najčešće provaljujući u stanove i privatne stambene objekte u Tuzli i Lukavcu. Nakon što bude završena kriminalistička obrada, uhapšene osobe bit će predate u nadležnost kantonalnog tužilaštva u Tuzli, rečeno je u MUP-u Tuzlanskog kantona. Sud Bosne i Hercegovine osudio je Slobodanku Tošić na 2,5 godine zatvora zbog učešća u organiziranoj kriminalnoj grupi u predmetu lutka koja se tereti za nekoliko teških ubistava, pokušaj ubistava te oružane pljačke i pranje novca. Slobodanka Tošić, bivša mis fotogeničnosti Bosne i Hercegovine, je optužena za krivično djelo zločinačko udruženje iz člana 383 stav 2 Krivičnog zakona Republike Srpske u vezi sa krivičnim djelom teško ubistvo. Tošić se dovodi u vezu sa Darkom Elezom koji služi 9-godišnju zatvorsku kaznu u Beogradu zbog ubistva i pljačke. Ona je danas osuđena na 2,5 godine zatvora zbog toga što je bila član udruženog zločinačkog poduhvata i saučesništva u pokušaju ubistva Đorđa Ždrale 2006. godine. Slobodanka Tošić kao i njen branjenik nisu se pojavili na izricanju presude. Osuđena u narednih 15 dana ima pravo na žalbu, a u međuvremenu vrijede ranije izrečene mjere zabrane. Gradonačelnik Brčko distrikta danas je ugostio ekipu rukometnog kluba Partizan Beograd i dva člana rukometnog kluba Lokomotiva u povodu humanitarne utakmice koju su ove dvije ekipe odigrale. Naime, humanitarna utakmica namijenjena je prikupljanju sredstava u akciji Sreća tek treba da se rodi, koju provodi brčansko udruženje Beba više. Na utakmici je samo od ulaznica prikupljeno oko 550 maraka, no utakmica je probudila i savjest mnogih građana koji su odlučili sudjelovati u akciji usmjerenoj na povećanje nataliteta. Htjeli smo da pomognemo, da potpomognemo natalitet u ovom gradu i da pomognemo mladima koji nisu u mogućnosti da, kako su oni rekli, da čuju bebin plač. Mi smo to zajedno sa gostima iz Beograda i gospodinom gradonačelnikom upriličili sinoć u dvorani ekonomske škole i smatram da utakmica i sama atmosfera u dvorani je bila odlična. Dvorana prepuna, navijanje, ja mislim unazad par godina nije bilo na tom nivou. Mi smo sa zadovoljstvom se odazvali ovoj akciji Beba više. Hvala vam na gostoprimstvu i nadam se da će biti prilika da se viđemo u budućnosti. Mi smo imali za cilj da popunimo tribine, tribine su bile pune, odazvali smo se i nadam se će biti prilike za nekim drugim utakmicama. Ako neko od vas, onda kod nas radi, rado je vidjeti vas i u Beogradu da vas ugostimo. Športaši su uvijek, oni se uvijek odazovu na različite akcije i uvijek su spremni pri pomoći, tako da i ovaj puta moja zahvala klubu Partizana koji se odazvao na poziv da se odigra ta relivijalna utakmica sinoć u Brčkom kako bi se pomogla jedna vrlo humana akcija. Dok hiljade izbjeglica čekaju na grčko-makedonskoj granici, šefovi policije zemalja na balkanskoj ruti dogovorili su jačanje granica i intenzivniju saradnju pri profiliranju, identifikaciji i kontrolisanom transferu izbjeglica. U međuvremenu gotovo 8.000 izbjeglica trenutno se nalazi u izbjegličkom kampu u Idomeniju, gdje čeka da pređe grčko-makedonsku granicu i nastavi put ka zapadnoj Evropi. Iz UNHCR-a stiže upozorenje da bi ovo ubrzano nagomilavanje izbjeglica i migranata na grčkoj granici moglo dovesti do humanitarne katastrofe. Još nekoliko svjetskih aktualnosti. Generalni sekretar Ban Ki-moon izjavio u Madridu da je ograničavanje broja ulazaka imigranata u Europu u suprotnosti sa međunarodnim pravom i sa elementarnom ljudskom pristojnošću. Također izrazio je zabrinutost zbog odluke da se ograniči broj ulazaka imigranata u europske zemlje i dodao da svaki tražilac azila treba da bude ozbiljno razmotren. Glucekra Bobokulova Uzbekistanka priznala je da je ubila djevojčicu tako što je odrubila glavu, a zatim izašla na ulicu pokazujući je svima. Na putu prema sudu u Moskvi Bobokulova je priznala ubistvo kazavši kako je to bilo naređenje od Boga. Ona je prije nego što će biti uhapšena otišla do jedne podzemne željeznice, gdje pokazivajući odrubljenu glavu govorila da je terorista. Iako do sada niko drugi nije priveden zbog ovog slučaja, istražitelju vjeruju da je Bobokulova bila potaknuta na ovaj čin.
Tokom ispitivanja Uzbekistanka je rekla kako je željela privući pažnju na svoje postupke i da nije htjela uopšte da sakrije ubistvo. Ona ima dozvolu za boravak u Rusiji do 22. aprila, ali nije imala dozvolu za zapošljavanje. Ona je kazala i kako nije željela izazvati požar i uništiti dokaze, s obzirom na to da je htjela da roditelji djevojčice saznaju šta se zapravo dogodilo. Vjeruje se kako Bobokulova ima psihički problema, te je neuračunljiva osoba. Snažan i plitak zemljotres jačine 7,9 stepeni Richterove skale pogodio je područje kod zapadne obale indonežanskog ostrva Sumatra, saopštio je Američki geološki zavod. Izdato je upozorenje zbog mogućeg tsunamija. Upozorenje je izdato za zapadnu i sjevernu Sumatru te Aceh. Epicentar potresa bio je 808 km jugozapadno od Padanga, na dubini od 10 km. Za sada nema informacija o eventualnim žrtvama ili pričinjenoj materijalnoj šteti. Indonezija, najveći arhipelag u svijetu, podložna je zemljotresima jer je locirana na takozvanom pacifičkom vatrenom prstenu. Republikanski pretendent za predsjedničku nominaciju u Sjedinjenim Američkim Državama, Donald Trump, i njegova demokratska rivalka Hillary Clinton izbili su svako u svom taboru kao ubjedljivi favoriti tokom superutorka najvažnijih dana preliminarnih izbora, kada se istovremeno glasalo u 12 američkih država i jednoj teritoriji. Reuters ocjenjuje da su Trump i Hillary Clinton sada pod pritiskom da pokažu da mogu da ujedinje birače, svako u svojoj stranci, i izbjegnu podjele koje bi im mogle nanijeti štetu na izborima za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država 8. novembra. U vijestima toliko. Hvala na pažnji. Ugodno večer.